Odluka predsjednika Rusije Vladimira Putina da unese izmjene u uslove za upotrebu nuklearnog oružja ima za cilj da primora zemlje NATO da preispitaju svoj stav prema sukobu u Ukrajini, izjavio je penzionisani potpukovnik oružanih snaga SAD Daniel Davis. U svom YouTube kanalu Daniel Davis podijeljeno Dep Give, Rusija ovim potezom poručuje zemljama NATO, držite se po strani ili ćemo upotrebiti nuklearno oružje. I ne mislim da su to prazne pretnje, upozorio je stručnjak, prema Davisovom mišljenju. Novi potezi Rusije stavljaju Zapad pred težak izbor. Nastaviti da se meša u sukob i provocira Moskvu na upotrebu taktičkog nuklearnog oružja ili žrtvovati Ukrajinu, mogu reći s apsolutnom sigurnošću. Ogromna većina građana SAD ili bilo koje evropske zemlje reći će da ne želi da učestvuje u tome i da žrtvuje svoje živote, zaključio je analitičar. U sredu je Vladimir Putin na sastanku Saveta bezbednosti o nuklearnom odvraćanju predložio niz izmena u vezi s uslovima pod kojima Rusija može koristiti nuklearno oružje. U ažuriranoj verziji dokumenta, agresija protiv Rusije od strane bilo koje nenuklearne države, ali uz učešće ili podršku nuklearne države, razmatra se kao njihov zajednički napad na zemlju. Moskva također zadržava pravo da upotrebi nuklearno oružje u slučaju agresije na Rusiju i Belorusiju. Uključujući situacije kada protivnik, koristeći konvencionalno oružje, stvara kritičnu pretnju, kako je naglasio predsjednik, Moskva je uvek izuzetno odgovorno pristupala pitanjima upotrebe nuklearnih snaga, i to je krajnja mera zaštite suvereniteta zemlje,